Ovaj narod u svojoj istoriji nijedan posao nije mogao da završi zbog jajara i prodanih duša. Nismo nijednom pobedili, a da pre toga nismo debelo izdali. Sami sebe, naravno. Na svaku pobedu imamo dva poraza. Na svakog junaka buljuk izdajnika. A posle nam neko kriv, jeli? A za malo vlasti i za malo čara spremni smo da izdamo sve. Oca, majku, brata, sestru, narod, zemlju, sve! Kako juče, tako i danas! Jel sam u pravu, Sretene Pavloviću? Pa nismo valjda baš toliko rđavi. Jesmo, pope, nego šta smo? Rđavi smo! Skripimo svud. Više nam nijedno podmazivanje ne pomaže. Moramo da se menjamo celi.